Najavljena je bogata reality sezona, bračni par Mitrović je otkrio šta nas očekuje u bližoj budućnosti. Milica Mitrović je glasila se putem svog Instagrama i izazvala pravu buru. Naime, ona je objavila sliku na kojoj su bile logo i njihova dva popularna realitija Farma i Elita. U njenu objavu je bila linkovana objava njenog supruga Željka Mitrovića u kojoj je saopšteno kada počinju reality Farma 8 i Elita 8. U septembru u okviru ukupnog slavljeničkog ambijenta, a povodom 30 godina Pinka i 30 različitih događaja i proslava tokom 30 septembarskih dana, bit će pušteno u rad i nova narodna TV. Ideja je da ova televizija bude koncipirana kao Pink na svojim početcima 90-ih. Narodna televizija će i producirati i emitovati nastavak reality serijala Farma, tako da će gledaoci u narodnoj sezoni imati mogućnost da na Pinku gledaju Elitu, a na narodnoj TV Farmu stoji u objavi Željka Mitrovića. Ono što je Željko Mitrović otkrio u razgovoru sa svojim pratiocima jeste misterija narodne televizije. Naime, jedna korisnica se poželjela kako nemaju svi taj kanal, a onda je Mitrović ostavio komentar. Imaće svi, napisao Željko. U drugom komentaru odgovorio na pitanje da li će se u narodnu televiziju rebrendirati kanali Realitija ili Insta TV. Insta TV, otkrio je Mitrović.